Konkurs je raspisan za dodjelu materijalne pomoći za 15 studenata prve godine fakulteta, 30 studenata druge i ostalih godina fakulteta i 35 učenika srednjih škola. Pravo na dodjelu materijalne pomoći imaju svi oni koji ispunjavaju sve uslove postavljene konkursom, a što se tiče iznosa materijalnih sredstava, 30.000 dinara dobijaju učenici srednjih škola, a 56.000 dinara dobijaju studenti. Sve potrebne informacije, odnosno tekst konkursa i potreban obrazac za prijavu mogu se preuzeti sa portala opštine Vršac.